Prelazimo na usvajanje zapisnika sa druge sjednice skupštine održane 13.4.2018. godine. Da li neko primjedbi na zapisnik? Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Po osnovu člana 57. stav 2. Poslovnika skupštine, poslanička grupa Koalicije za Pirotsko Hrvatsko predlaže da se tokom dnevnog reda da se kao prva tačka dnevnog reda razmatra donošenje plana generalne regulacije i da se pod tačkom 3 razmatra donošenje odluke iz imovinsko-pravnih oblasti. Sve poslaničke grupe Srpske napredne stranke Dimitrije Vidanović predlaže da se u dnevnom redu kao tačka 1 uvrsti usklađivanje odgovornosti predsednika opštine Pirot i lokalne samouprave za posledice neuspešne privatizacije industrije vodeće krajine Maje Pirot. Ako je da se kao tačka 1 uvrsti regulacija Pirot centra, donošenje plana, odnosno generalna regulacija Pirot centra. Ko je za?